35. čudo. O neizrecivoj lepoti presvete djeve Marije koju je video jedan bogobojažljivi klirik. U jednom gradu Galije živeo je razuman i pobožan klirik koji se bavio prepisivanjem knjiga. Ovaj blaženi čovjek imao je veliku ljubav prema presvetoj bogorodici i želeo je da je ugleda još na ovom svetu. Zato se mnogo molio Bogu i Bog koji ispunjava želje onih koji mu se usrdno mole, čuo je njegovu želju i poslao mu angela koji mu je rekao: Nebeska carica je uslišila tvoje molitve i poslala me da ti javim da se pripremiš, jer će rano u nedjelju doći da je vidiš u takvoj krasoti kako može biti dostupna telesnim očima. Znaj da ćeš i od te i tolike lepote oslepeti. Kada je angel to rekao, otišao je, a ovaj klirik je počeo da razmišlja kako će posle živjeti slep, kada ne znam da radi ništa drugo osim da piše. Smislio je da zatvori jedno oko, a drugim da gleda svetu bogorodicu i samo na to oko da oslepi. U određeno vreme mu se javila sveta bogorodica u takvoj svetlosti i lepoti da ljudski jezik to ne može izreći. Gledajući jednim okom, on se čudio takoj slavi i krasoti, pa je otvorio i drugo da bolje vidi, ali se ona odmah izgubila te nije uspeo. On je odmah sebe počeo da ukorava i da se kaje što nije otvorio oba oka, da se još više obraduje, pa makar i potpuno oslepeo. Potom se molio govoreći: O Bože moj, udostoji me da opet vidim presvetu bogorodicu, makar posle toga sasvim obnevideo. Isto tako se molio i majci Božijoj i postio da bi mu se ona javila. Tada je angel Božji opet došao i rekao mu: Carica sviju se smilova zbog tvojih usrdnih molitava i opet će doći da je vidiš, zato što zbog ljubavi prema njoj želiš da oslepiš. On reče: Blagodarim joj zbog njene blagodati i klanjam joj se slaveći njeno sveto ime. I ne samo vi da izgubim, nego i ruke i noge i celo svoje telo da izgubim, samo da mogu još jednom da je vidim. Angel mu kaza sljedeći: Izjutro da se spremiš i da budeš gotov i nećeš oslepeti, nego će ti se i ovo oko što ti je prvi put oslepelo progledati i srce tvoje će se obradovati. Kada mu se opet javila presveta bogorodica u prevelikoj svetlosti, on je pao licem na tle kao apostoli na gori Tavoru i duša mu se prosvetlila, pa je gledao presvetu bogorodicu sa oba oka sve dok ona nije iščezla. Zatim je ovaj klirik nastavio da živi Bog ugodno, blagodareći Bogu i svetoj bogorodici i otišao je u večno obitavalište. 36. čudo. O tome kako je jedno dete vaskrsnuto i kako je reklo koga je ubio. Jedna pobožna i vrlinska žena imala je veliku ljubav prema bogorodici, dok je njen muž bio bezbožnik, zakonoprestupnik, koji je činio preljubu sa drugim ženama, nimalo ne vodeći računa o svom domu. I tako dok je on jednom dugo odsustvovao od kuće, žena mu, nemajući od čega da živi, uze da doji dete nekog bogataša da bi se prehranila. Kada je muž zato čuo, došao je i tajnu noć ubio dete, da bi njegova žena bila osuđena i da bi je se na taj način oslobodio. Kada se žena probudila i vidjela dete mrtvo, a ne znajući šta se zbilo, počela je da kuka i rešila da se ubije. Kada su susedi čuli kuknjavu, došli su da je teše. Kada je otac deteta to čuo, odmah je stigao. Plakao je neutešno i nije verovao da ga ona nije ubila, nego ju je predao sudu sa željom da se vrši pravda, glavu za glavu. Tada se pojavio i muž ove nevoljnice, pretvarajući se da mu je žao zbog njenog stradanja. Kada su je osudili na smrt i poveli na gubilište, ona, nemajući kome da se obrati, pogleda u nebo i reče: Presveta vladičice i gospođo celoga sveta, pomozi mi ubogoj, jer sam bez krivice osuđena na smrt. Čim je ova jadnica to rekla od sveg srca, odmah se pojavila neka predivna žena sa detetom u rukama i rekla sudijama: Sačekajte malo sa vašim sudom i da prvo sudi moje čedo Isus Hristos. Tada je božansko dete progovorilo i reklo sudijama: Ne sudite krivo, nego pravedno, da ne biste izgubili duše. Zašto osuđujete bez svedoka? Tako li zakon zapoveda? Donesite ubijeno dete da ja sudim ubijice. Kada su prisutni čuli takvu mudrost od detenceta, doneli su ubijeno dete kome nebeski mladenac reče:
u ime gospodnje ustani i reci ko te ubi. Na veliko čuđenje sviju, dete ožive, progovori glasom odrasloga, reče ime ubice i prstom pokazala njega. Kada to videše, svi se zapanjiše, a sveta Bogorodica sa svojim čedom ode na nebo. Zatim sudije dograbiše ubicu, vezaše ga konju za rep i on bi vučen dok ne ispusti svoju poganu dušu. Ženu pak pustiše kao nevinu i ona blagodariše majici Božijoj. Kasnije se zamonaši i spasi dušu svoju. 37. čudo. O jednom jevrejskom detetu koje se pričestilo i koje je iako bačeno u oganj ostalo živo. Neki jevrejin u Carigradu imao je sedmogodišnje dete koje je skupa sa hrišćanskom decom otišlo u crkvu da se pričesti, iako ga sveštenik nije poznavao. Kada se vratilo kući, ispričalo je tome svojim roditeljima. Kada je to čuo njegov otac, kao istinski neprijatelj Isusa Hrista, mnogo se razgnevio, dograbio dete i bacio ga u jednu užarenu peć. Da bi što pre izgorelo, stavio je mnogo drva. Međutim, Bog koji je sačuvao tri mladiće u peći Babilonskoj, izbavio je i ovo dete i ono je stajalo u vatri kao na prohladnom mestu. Kada je čula njegova majka o tome šta se zbilo, sa suzama je pohitala ka peći misleći da je dete već izgorelo. Ono joj je reklo da skupi sve hrišćane iz susedstva. Kad su susedi vidjeli da je dete živo, uhvatili su njegovog oca i bacili ga u vatru. Ovaj zlotvor je odmah izgoreo. Zatim su pitali dete kako je ostalo živo, a ono im je odgovorilo. Ona žena što se u crkvama slika sa detetom na rukama, kad sam se pričestio, stajaše pored mene i svojom me odeždom pokrivaše, pa me vatra ni ne dodirnu. Tada svi shvatiše da je to bila sveta Bogorodica koja ga je štitila zbog svetog pričešća. Posle ovog čuda majke dete, kao i mnogi jevreji, krstiše se i poverovaše u gospoda našega, Isusa Hrista, kome pripada čast i slava na vek veka. Amen. 38. čudo. O ženi koju je Bogorodica oslobodila osude zbog rodoskrnavljenja i detetubistva. U velikom gradu Rimu živio je neki pobožan plemić koji je namerio da napusti svet i da živi u odšelništvu da bi spasao dušu svoju. Rastao se od svoje žene, ostavivši joj muško dete, pa je otišao na jedno pusto mesto gdje živeo bogugodno do kraja života. Žena, ostavši sama sa detetom, svu svoju pažnju i ljubav posvetila njemu. Milovala ga je i grlila ne samo dok je bilo malo, nego i kada je poraslo, ona kao bezumnica nikako se nije odvajala od njega. Pod dejstvom đavoljem sagrešila je sa njim i kada je osjetila da utrobi nosi plod svoga sina, pala je u beskreno očajanje i rešila da se ubije. Ali kada se setila milosti Božije, očajanje ju je napustilo i ona je odlučila da mu se svakog dana moli sa suzama i da neprestano posti da bi joj preteški greh bio oprošten. Međutim, kada je došlo vreme da se dete rodi, ona se sakrila u kući na tajno mesto, porodila se i da se ne otkrije njena bruka, bacila je novorođenče u nužnik, tako da je nedelo ostalo u tajnosti. Ali izmislitelj svakoga zla, đavo, rešio je da je posrami pred ljudima da bi palo još veći očaj i da bi umrla bez pokajanja. Zato je uzeo na sebe lik dobrodeteljnog i mudrog duhovnika i počeo da poučava narod, kazujući o raznim ubistvima, krađama i drugim bezakonjima. Zbog ovoga su ga poštovali ne samo obični ljudi, nego su mu verovali i bogataši. Jednog dana mi je rekao, plemeniti gospodari, ispričat ću vam o jednom prevelikom bezakonju koje se zbilo u vašem gradu i za koje se čudim kako Bog još nije poslao oganj sa neba da sažeže Rim kao negde Sodom i Gomoru, zato što se ovdje desilo isto bezakonje. Znate li da ona žena, i reče ime, za koju vi mislite da je sveta, učini preljubu sa svojim sinom, rodi dete i ubi ga da bi sakrila nedelo svoje? Kada je to narod čuo, rekao je, mi znamo da je ta žena dobrodeteljna i da nije mogla učiniti takvo nedelo. Ali on tvrdio i rekao, zapalite ovdje vatru i dovedite ženu da vidimo ko laže. Ko bude uhvaćen u laži, neka bude bačen u ovu vatru. Tada sudije pozvaše ženu i rekoše, gospođo, onaj prorok što gospod podiže u naše dane da bismo bili spaseni, veli da si učinila taj i taj greh. Ako je istina, priznaj ga pred nama ili ga posrami kao lažova i klevetnika.
Žena Bogom prosvećena kad je to čula odgovorila je: Premudre sudije, dozvolite mi da malo kasnije odgovorim tom klevetniku, zato što premudri Solomon reče da ne odgovaramo odmah na velika pitanja, nego da prvo razmislimo da bismo dali što bolji odgovor. Tada joj sudije dadoše rok od 8 dana i ona ode svojoj kući, pada na kolena i mnogo plakaše. Zatim ode arhijereju Lukijanu i spovedi taj greh sa velikim samoosuđivanjem. Vladika kad ju je čuo, začudi se i reče: Ne boj se, kćeri, nego se uzdaj u milost Božiju, jer je milosrđe njegovo veće od sviju bezakonja. On je oprostio gonitelju Savlu i Petru koji ga se odrekao. Ne samo da im je oprostio, nego ih je i prvima učinio. Tako se i ti moli sa suzama Majici Božijoj, jedinoj nadi očajnika i pomoćnici grešnika. Pošto je vreme kratko, nikako drugo pravilo ti neću davati, nego se samo od srca moli Bogu. Čim ju je arhijerej poučio, ona je otišla kući, zatvorila se u jednu sobu i cele sedmice se svim srcem molila, ništa ne jedući. Udarala se u grudi i molila Bogomajku da izbavi od neprijatelja. Bogorodica je uslišila zato što se svim srcem molila. Kada je došao određeni čas da ide na sud, i ona je otišla sa njom, ali nevidljivo prisutna. Kada je žena stigla, sudije su rekle đavolu prerušenom u duhovnika: Evo žene oče, kaži njenu krivicu da bi primila zasluženu kaznu. Kada je vidio da pored nje stoji sveta Bogorodica, đavo je uzdrhtao i rekao: Ona nije rodoskvrniteljka i čedomorka, nego je vrlinska i čista i ne smijem ništa protiv nje da kažem, jer Marija stoji pored nje i čuva je. Zatim je rekao da se ona očistila postom i pokajanjem, mnogim suzama i čistom verom. Kad su to čuli, oni koji su tamo bili prekrstili su se, a đavo je iščezao kao dim, zbog čega su se svi začudili i proslavili Boga. Tada su ženu pustili da se sa čašću vrati kući i ona je čitav svoj život provela bogougodno, služeći svetoj Bogorodici na sramotu đavolu, a na slavu sve blagoga Boga. 39. čudo. O jednom detetu što ga je majka predala đavolu još dok joj je bilo u utrobi. Bio je jedan čovjek koji je sa suprugom živeo bogobojažljivo, deleći milostinju i tvoreći dobra dela. Pošto su dugo vremena proveli u braku, složili su se da više ne žive kao muž i žena, nego kao brat i sestra. Međutim, neprijatelj celomudrija, nemogući da podnese njihove vrline, natera muža da nasilno obljubi ženu na veliku subotu, bez njene volje i saglasja. Ova mu reče u gnevu: Bezumniče, zašto ne poštuješ ovaj dan? Ali će se moliti Bogu da ako se začne dete, pripadne đavolu. I čim je to rekla, začelo se muško dete koje se rodilo veoma lepo. Što je više raslo, sve lepše i razumnije bivalo, pa mu se radovao svako koga je video. Kada je napunilo 12 godina, đavo se javio majici i rekao joj: Da znaš da ću za 3 godine doći da ti uzmem dete koje si mi sama obećala. Čim je majka ovo čula, rastužila se i počela svakog dana da plače. Dete, gledajući tako tužno, upita je: Što ti, majko, plačeš kad god me vidiš? Onda mu ona sve podrobno ispriča zbog čega se dete uplaši da ga ne uzme đavo, pa pobeže u Jerusalim i ispovedi se patrijarhu koji ga uputi nekom bogougodnom isposniku. Ovom isposniku je angel svakog dana donosio po jedan hleb, a kada je imao goste po 2. Kada je dečak došao starcu, predao mu je patrijarhovo pismo i ovaj je pročitavši ga rekao: Čedo, da se molimo presvetoj Bogorodici koja pobeđuje đavole i koja mnoge duše izbavila iz njihovih ruku. Kada je to rekao, starac je privoleo dečaka da se moli sa suzama i zadržao ga u svojoj keliji do svetloga vaskrsenja, kada su se navršavale 3 godine od kako se đavo javio njegovoj majici. Jednom kada je isposnik služio božanstvenu liturgiju, mladić je sa strahom i trepetom stajao kraj svete trpeze. Kad je starac izašao sa darovima na veliki vhod, đavo je zgrabio dečaka i sa telom ga odneo u ad. Isposnik se čim je čuo glas mladića veoma rastužio i kad je ostavio darove na presto, sa suzama je počeo da se moli Bogu i svetoj Bogorodici da ga ne ostavljaju rukama đavoljim, nego da ga izbave.
Čim se tako pomolio, nastavio je da služi božanstvenu liturgiju da ne ostane nedovršena. I kada je pomenuo osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, dečak se našao u svetom oltaru slaveći presvetu Trojicu. Posle otpusta starac je pričestio dečaka i pitao ga kuda ga je vodio đavo i kako ga je mučio kad ga je dograbio. On mu reče, odneo me u jedan mračan i smrdljiv ponor gde su bile bezbrojne duše što se mučahu. Tamo dođe sveta Bogorodica koja me izvede sa onog prokletog mesta i ja se nađoh u hramu. Tada starac proslavi Boga i svetu Bogorodicu koji primiše njegove molitve, a mladić ode patrijarhu, uze blagoslov i vrati se ocu i majici koji blagodariše Bogu i Bogomajici, čim molitvama i mi da se spasemo. Amen. 40. čudo. O jednom što je sumnjao u devstvo Majke Božje i uverio se preko čuda. U 8. veku posle Hrista u Atini je živao jedan isposnik po imenu Eladije, koji je bio veoma iskusan i učen čovek, tvoreći dobra i bogougodna dela. Kad mu umreše roditelji, on sve imanje svoje razdeli sirotinji i ode u Jerusalim, pokloni se svim svetim mestima i odatle se uputi u pustinju, gde naći jednu skrivenu pećinu okruženu izobilno zelenim drvećem i vodom. Zbog tišine koja je tu vladala, reši da ostane i živi na tom mestu. Hranio se tako što je Gospod slao jednu košutu, čije mleko Eladije pio. U okolini tog mesta bio je jedan grad u kome je živeo učitelj koji pod uplivom đavola sumnjaše u devstvo Djeve Marije i govoraše: kako ona može biti i majka i devica? Dugo vremena je naprezao um da shvati tajnu Božiju, ali nije mogao. Kad je čuo za ovog isposnika, rešio je da ode kod njega da bi se oslobodio tih loših misli. Čim se približio pećini, isposnik blagodaću Božijom shvati komu dolazi i izađe da ga pričeka. Kada se približiše jedan drugom, gost pozdravi domaćina, ali mu ovaj ništa ne reče, nego štapom udari u jedan kamen i glasno kaza: djeva pre rođenja. Kada je to rekao, starac zbi se veliko čudo Božije. Iz kamena niče predivan mirisni krin. Drugi put udari štapom u kamen i reče: djeva prilikom rađanja. I treći put i posle rađanja je ostala djeva. I poraste treći takav krin. Zatim je isposnik ušao u pećinu, ne izgovarajući ni jednu jedinu reč. Učitelj se zapanjio zbog tih velikih i divnih čuda, oslobodio se zlih misli koje su ga kinjile i vratio se u grad, svima kazujući ovom čudu koje će biti slavljeno u vekove. Amen. 41. čudo. Čudesno viđenje o tome kako je jedna kap krvi Hristove pretežnija od sviju grehova svih ljudi. Bio je neki monah koji je bio mrzovoljan i nije se držao monaških pravila, nego živeo bezbrižno, jeo i pio do sitosti. Međutim, imao je jedno dobro, veliku ljubav i revnost prema Presvetoj Bogorodici. Dnevno je po 100 puta odlazio pred njenu ikonu i čitao molitvu Bogorodice Djevo, pošto druge molitve nije ni znao. Tako bezbrižno je ovaj monah živeo mnogo dugo, ne misleći ni o postu, ni o obdenisanju, ni o dobrim delima, kako doliku i monasima. Ali Bog koji želi da se svi ljudi spasu, pokazao mu je jedno strašno viđenje. Zaneo mu se um i vidio je đavole koji mu uzimaju dušu i nose pred pravednog sudiju Hrista, tražeći da ga osudi po delima i da im tu dušu preda. Hristos, znajući grehe njegove, reče đavolima: odnesite ga u silni oganj, jer ova duša nema udela sa mnom, pošto otkako se krstio i zamonašio, ništa po zakonu nije držao. Kad su đavoli to čuli, dograbiše dušu poput ljutih zveri. Tada je sveta Bogorodica ustala sa svog prestola i rekla Hristu: molim te, Gospode, poslušaj me i opravdaj tu dušu. Kada je to rekla, Majka Božja mu je pokazala knjigu na kojoj je pisalo: Bogorodice, Djevo, raduj se. Ona je tu knjigu stavila na jednu stranu tasa, jer su to bile molitve koje je lenjivi monah stalno čitao. Na drugi tas đavoli staviše knjige sa zabeleženim grecima njegovim i ta strana preteže.
Kada je Bogorodica vidjela da ta knjiga sa molitvama ne može da pomogne, jer su grijesi ovoga bili preveliki, ona se obrati Hristu. Slatki moj sine, seti se da si od moga tela uzeo telo svoje i da si se vaplotio. Molim te, podari mi jednu kap svoje mnogocene krvi koju si prolio za grešnike i podari milost toj duši koja me mnogo ljubljaše i moljaše mi se sa velikim smirenjem i čistom verom. A Hristos joj odgovorio, neka bude volja tvoja, majko moja, jer nije dobro da te ne poslušam, ali znaj da je jedna kap moje krvi teža od sviju grehova svih ljudi. I tada carica primi ono što je molila i na ta stavi kap krvi, od čega svi greci lenjivog monaha posadoše laki kao perce. Đavoli kada to videše, posramljeni se razbežaše vičući. Vladičica je mnogo milostiva prema hrišćanima, a nama čini zlo. Tada se monah osvestio, proslavio Boga i svetu Bogorodicu, jer mu pokazaše tako viđenje. Zatim je pokajanjem popravio život i živeo je bogugodno i vrlinski od drugih u slavu Boga i svete Bogorodice. Amin. 42. čudo. O jednom svešteniku koji je sumnjao u sveto pričešće i video Hrista u telu kao dete. U Nemačkoj je živao jedan dobrodeteljan sveštenik po imenu Pelagije, koji je bio vrlo pobožan i imao veliku ljubav prema svetoj Bogorodici, pa kad je služio liturgiju, nije čitao ni jedno drugo evanđelje osim Bogorodičinog. Međutim, đavo nije mogao da podnosi takvu vrlinu, pa mu je našapnuo zle misli u vezi sa verom i on je počeo da sumnja o sveto pričešće, govoreći o sebi. Kako hleb može biti telo Hristovo i vino krv njegova? Djeva je rodila jednoga sina koji je stradao, umro i posle pogrebenja vaskrsao jedan put, pa kako hleb može postati telo? Tako je Pelagije dugo vremena razmišljao. Budući prost nije nikoga smeo da pita, nego se samo molio svetoj Bogorodici da mu otkrije na koji način hleb postaje telo Hristovo. Jednog dana, kada je služio svetu liturgiju i pri kraju vozglasio, naročito za presvetu prečistu, video je da sveto hleba nema na diskosu. Počeo je da ga traži tamo ovamo, ali nije mogao da ga nađe. Tada je sveštenik Pelagije zadrhtao straha i stao da plače i da se ovako moli. Presveta Bogorodice, znam da me car nebeski ostavi zbog mog maloverija prema svetoj liturgiji, i da ne želi da se njime pričestim, jer nisam dostojan, ali ti ga moli da mi oprosti po velikoj milosti svojoj i da se gnevi na mene do kraja. Moleći se tako, video je pred svetom trpezom preslavnu caricu, angela kako drži gospoda mladenca Isusa Hrista. Ona mu reče, Pelagije, ovo dete je tvorac i sazatelj vaseljene, sin i reč Božija, savršeni Bog i savršeni čovjek. Začeo ga od Duha Svetoga, rodi ga bez bolova i ostadog djeva. On postrada i umre na krstu za spasenje celoga sveta kao čovjek, vaskrse i vaznese se na nebo i sad i sede sa desne strane Oca kao jednosuštan i sa prestola njemu. A došao je da služi svim ljudima. I sada on, zbog svoje milosti i ljubavi prevelike prema ljudima, svaki dan silazi u vidu hleba i vina koji se vama daje da jedete i pijete radi spasenja vaših duša. Dodirni ga bez straha da se uveriš da ono što gledaš nije privid, nego istina, istinsko telo od mesa i krvi. Ali budući da čovjek ne može da jede sirovo meso i pije krv, zbog toga se sve mudri vladika javlja pod vidom hleba i vina, da svako može da ga primi sa željom. I ti se sada pričesti sa strahom Božijim i verom, jer ko se dostojno pričešćuje postaje učesnik njegove božanstvene slave. Kada je to rekla, sveta Bogorodica stavila je dete na božanstvenu trpezu i poklonivši mu se sa poštovanjem postala nevidiva. Tada je sveštenik pao na zemlju i sa suzama prozborio, verujem gospode i ispovedam da si ti sin Božiji koji se rodio od prisno djeve Marije i blagodarim ti za dobrotu tvoju i za milost tvoje prečiste majke koja me udostoji da te ja nedostojni vidim.
Oprosti mi kao blag zbog moga negdašnjeg bezumlja, pa kao što si me udostojio da te vidim u telu onako kakav si se rodio od Jeve, isto tako me udostoji da se pričestim pod vidom hleba i vina kao ranije. Kada se tako pomolio sa verom, ustao je i vidio je sveti hleb nad iskosu kao pre, sa radošću se pričestivši. Zatim je poživeo bogugodno i otišao u carstvo nebesko. 43. čudo. Kako je sveta Bogorodica podigla iz mrtvih jednog dečaka koga su ubili Jevreji? Neki hrišćani imali su običaj da u crkvi pevaju pohvalne pesme presvetoj Bogorodici i na kraju su dodavali da se stide Jevreji koji ne poverovaše u Hrista. Jednog dana kada su se hrišćani po svom običaju sabrali u hramu, dadoše jednom dečaku da visokim glasom otpoje taj tropar. Dok je dečak pevao, desilo se da su pored crkve prolazili neki Jevreji. Kad su čuli da peva protiv njih, rešili su da ga sačekaju u zasedi i da ga ubiju. I tako, posle nekoliko dana, uhvatili su tog momka u njegovom vinogradu, ubili ga, sakrili leš i otišli. Ali sveta Bogorodica ga je podigla iz mrtvih i rekla mu: "I dalje da one pesme poješ bez straha." Tada je mladić zahvalio Bogorodici, otišao u crkvu i zapojao još umilnije no pre. Kad su to čula njegove ubice, začudile su se i pitale ga nasamo: "Jesi li ti onaj što te ubismo? Kako ožive?" A on im reče da ga je oživjela presveta zato što joj je pevao pohvalne pesme. Kada su to ubice čule, poverovale su Boga skupo sa svojim roditeljima i mnogim drugim Jevrejima, krstivši se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. 44. čudo. O ikoni Majke Božje koja je izbavila Rim od teške epidemije. Godine 510. od rođenja Hristovog u Rimu je bio takav pomor da je svakog dana umiralo oko 2000 ljudi. Kada je to video sveti papa Grigorije, zapovedio je da se iznese Bogorodičina ikona koju je oslikao sveti apostol Luka i da je sa litijom nose kroz grad, moleći se Bogu da pomor prestane. Sam arhijere je uzeo ikonu u ruke i išao kroz grad moleći se presvetoj Bogorodici da umilostivi Isusa Hrista i da prestane taj gnev. Tada su svi prisutni vidjeli da gdje god je prolazila ikona, bolest je bežala u vidu oblaka, gonjena silnim vetrom, a pred ikonom je bilo svetlo i vazduh se očišćavao. Kada su sa litijem obišli ceo grad i pomolili se Bogu, sveti Grigorij je na jednoj kuli ugledao angela koji je obrisao svoj mač i vratio ga u korice. Tada se sveti Grigorij uverio da se po molitvama Majke Božije gnev gospodnji zaustavio i da je bolest prestala. Posle toga onu kulu više nisu zvali Adrijanovom, nego kulom svetog arhangela Mihajla i napravili su crkvu njemu posvećenu za spomen tog preslavnog čuda i u slavu Boga i Majke Božije. 45. čudo. O čudu koje se desilo sa jednim ikonopiscem. Ikonopisac po imenu Jovan je mnogo poštovao presvetu Bogorodicu. Naslikao je jednu njenu ikonu tako uspešno da je nadmašila druge ikone. Zatim je naslikao i đavola, predstavivši ga kao gnusnog i veoma strašnog. Đavoli su prvo bili prelepi Božji stvorovi, ali su posle otpadanja od Boga postali najgnusnija i najstrašnija bića. Zato ga je đavo tako omrznuo da je na sve načine radio na tome da ga pogubi. Ne toliko zbog toga što je njega predstavio strašnim, koliko zbog toga što je ikonu presvete Bogorodice naslikao tako lepo da je ona privlačila narod na molitvu. Presveto je i to na molitvu sa velikom usrdnošću i poštovanjem. U to vreme se desilo da su gradili jednu visoku crkvu i da su pozvali Jovana da je živopiše. On je otišao i tamo je radio. Kada je slikao kube i živopisao blagovesti presvete Bogorodice, đavo mu se javio i rekao: "Sad niti možeš da me pobediš, niti možeš da mi pobegneš, nego ćeš pasti sa te velike visine." Čim je to đavo rekao, skela na kojoj ikonopisac stajao odjednom se raspala. Kada je Jovan vidio da mu je smrt došla, uzviknuo je: "Presveta Bogorodice, pomozi mi!" I pružio ruke prema ikoni koju je naslikao. Desilo se čudo.
Presveta Bogorodica je sa ikone pružila ruke, uhvatila ga za njegovu ruku i nije dozvolila da padne i da se razbije, nego ga je držala tako sve dok nisu postavljene skele, dok Jovan nije sišao nepovređen. Kada su prisutni vidjeli šta se desilo, začudili su se i pitali ga kako je to bilo. On je prvo zablagodario Presvetoj Bogorodici, a zatim im je ispričao sve šta se dogodilo. Zajedno su proslavili Boga i Majku Božiju. Od tada đavo više nije smeo da ga napada i da mu čini zlo, jer umjesto da mu napakosti, još ga je i proslavio, pošto su Jovana još više poštovali, činili mu čast i zvali ga da im ukrašava hramove u čast i slavu Boga i Presvete Bogorodice.